Zahvaljujući divnoj saradnji sa našim zdravstvenim centrom, sa nutricionistom, a i sa nutricionistima iz Merkura, specijalna bolnica Merkur, obezbedili smo različite kuvare kao pomoć našim sugrađanima kako treba pravilno da se hrane. Cilj je da se promocija pravilne ishrane nastavi i tokom novembra, jer je pravilna i zdrava ishrana podjednako važna, kako kod dijabetičara, tako i kod zdravih osoba. Pa je u skladu sa tim Društvo za borbu protiv šećerne bolesti Kruševac pripremilo niz aktivnosti tokom novembra meseca u mesnim zajednicama na teritoriji grada Kruševca. Za subotu već najavljeno druženje i edukacija naših sugrađana koji žive u Rasadniku i na Bagdali. Sa nama će biti i doktorka iz savetovališta sa dijabetičare Svetlana Simić i naravno dijetetičarka gospođa Živković. Za 14. za početak, ono što je sigurno, od 10 ujutru do 16 časova merit ćemo na više punktova šećer. Naravno, dom sindikata je nezaobilazna, naše prostorije od 10 do 14. Sa prisustvom lekara, a nizom aktivnosti bit ćemo aktivni do 3. decembra tim povodom kada je Međunarodni dan invalida, kako bi što više aktivnosti pomoglo da naši sugrađani koji imaju šećernu bolest i njihovi članovi porodica zaista budu srećni i zadovoljni. Društvo za borbu protiv šećerne bolesti Kruševac već 17 godina brine da aparati za kontrolu šećera u krvi stignu do svih kojima su potrebni, naglasila je predsjednica društva Latinka Milojević. Divnom saradnjom sa farmaceutskim kućama naši sugrađani kad dođu u udruženje mogu da izaberu aparat, mogu uvek da isprobaju, jer mi smo tu baš radi edukacije, da našim sugrađanima pokažemo kako su aparati za merenje šećera vrlo jednostavni i da svako u svakom trenutku može u svom domu da proveri nivo šećera u krvi. Inače, Društvo za borbu protiv šećerne bolesti Kruševac radi radnim danima od 10 do 12 časova, osim četvrtkom kada su u svojim prostorijama od 16 do 18 sati na 5. spratu Doma sindikata.